Prvim rebalansom gradska kasa uvećana je za 900 miliona, dok je drugim za nešto više od 171 milion dinara. Tako je umjesto planiranih 6,3 milijarde subotički budžet dostigao 7,4 milijarde dinara. Zahvaljujući višku koji nije bio planiran, javna i javno-komunalna preduzeća dobit će oko 211 miliona dinara za investiciono ulaganje, a grad je uspeo da uštedi i isplati dugovanja za kupovinu vojne imovine. Šta je bio cilj? Cilj je bio da im ojačamo investicione mogućnosti sa kojima bi oni ojačali svoju imovinu i pružili kvalitetniju uslugu korisnicima svojih usluga, to jest građanima Subotice. Pored toga što smo vodili računa o javnim i javno-komunalnim preduzećima, opredelili smo i dodatna sredstva koja su nam potrebna da bismo do kraja godine izmirili ugovorne obaveze za kasarnu Kostanać i dom vojske. Suština rebalansa budžeta je da se dalje kontinuirano, kao što je bilo tokom cele godine, analiziraju rezultati, prate podaci o ostvarenju budžeta i vidi se konstantno od šestomesečnog preko devetomesečnog izveštaja i preko projekcije zaključno sa oktobrom mesecom da se prihodi budžeta odlično ostvaruju i u meri preko iznosa koji je bio prvobitno finansiran. S druge strane, rebalans budžeta nisu podržali opozicioni odbornici. Kako poručuju, pohvalno je što novca ima više, ali nisu zadovoljni načinom na koje su raspoređena, pre svega što su otišla u ruke javnih preduzeća. Postoji jedan paradoks. Oni sad dodaju sredstva javnim komunalnim preduzećima, a odmah pred kraj godine očekuju da ta ista preduzeća uplate deo dobiti nazad u budžet. To znači jednom rukom dajete, a drugom uzimate nazad. Pitanje je uopšte, postavlja se retoričko pitanje, da li javna komunalna preduzeća uopšte treba iz svojih prihoda da uplaćuju u budžet ili ta sredstva da koriste za reinvestiranje i njihove nove investicije. Odbornici su na današnjem zasedanju usvojili plan detaljne regulacije kojim će biti omogućena izgradnja solarne elektrane na Bikovu na prostoru nekadašnje Azotare.